Bostram. Basie. Lepo je, vrlo kreativno. Evo dobre prilike za Glasgow. Evo šanse. Gol je! Spektakl na Ibroxu. Aaron Ramsey. 1-0, treći minut. Kako je ispala odbrana Celtica u ovoj situaciji? Juranović je ovde jako loše markirao i pratio kretnju Kenta. Kent šalje loptu u kazneni prostor. Aaron Ramsey ulazi u istoriju. Postigao je gol na debiju, a sada i na debiju u Old Firmu. Drugi meč za redom u škotskom premiershipu za sjajnog Velšanina koji je došao u Glasgow da oživi svoju karijeru. Ovo je prodor koji obećava. Evo šanse za Celtic, evo prilike za izjednačenje, izblokiranje, šut nije prošlo, opasnost, brani McGregor i dalje je opasno. Gol je! 1-1 u sedmom minutu! Prva prava akcija na protivničkoj polovini i Celtic je uzvratio. Pa kakav je ovo duel, poštovani gledalci? Sve je počelo od ovog sjajnog prodora McGregora. Jako vitalan za ekipu ove sezone. I onda Rogić na pravo mesto. Jednom je pokušao. McGregor je ovde uspeo. Ali Tom Rogić bez pravog čuvara. Kakav odgovor Celtica. Kakav spektakl u manje od 7 minuta. I oni su negde saglasni da on nije dovoljno za 11 terac. Evo centar šuta Žote, evo problema, evo šanse za Celtic. Gol je! 2-1, Carter Vickers je strela, Celtic pravi preokret već u prvom poluvremenu. A spektakl se nastavlja na Ibroxu. Iz tog ugla na Ibrox stadionu čuju se sada navijači u zeleno-belom. Ovo je segment igre posle kojeg Rangers dominira i postiže golove. Celtic Rangersovim oružjem zadaje udarac. Lider škotskog premiershipa vodi. Mogao bi već danas da prelovi šampiona, tako ode na plus 6. Carter Vickers koristi nesigurnost odbrane Rangersa koja je bila demonstrirana u više navrata.